Pa znaš kako, previše ovo bitan datum da bi sedeo kući i bavio se nekim potpuno nebitnim stvarima za današnji dan. Tako da, eto, ajde da vidimo nešto drugačije. Drago mi što vidim da su tu gosti iz Brčka, pošto njih možda po najmanje poznajemo. Ajde da vidimo šta oni imaju da nam pokažu i da na jedan jako prikladan način proslavimo dan zastave Sandžaka. Tako da, eto, želim svima u Sandžaku i dijaspori da čestitam dan zastave Sandžaka. Svako dobro. Poštovani predsjedniče opštine, gospodine Vujović, predsjedniče Skupštine opštine Sjenica, gospodine Fijuljanin, uvaženi predstavnici Bošnjačkog nacionalnog vijeća, predstavnici javnog, kulturnog i političkog života grada, uvaženi gosti, dragi sugrađani, Esalamu alejkum i dobrodošli na svečano obilježavanje 11. maja nacionalnog blagdana, Dana bošnjačke zastave. Na samom početku zamolit ću vas da ustanete, slijedi intonacija nacionalne himne Ja sin sam tvoj. Nacionalnu himnu Sandžaka, Ja sin sam tvoj, u izvođenju Hora Stavbol iz Novog Pazara. Davne 1991. godine, 11. maja u Novom Pazaru, osnovano je Bošnjačko nacionalno vijeće Sandžaka, najviše političko i predstavničko tijelo Bošnjaka Sandžaka. Prvi predsjednik vijeća je i današnji aktuelni predsjednik vijeća, dr. Sulejman Ugljanin. Bošnjačko nacionalno vijeće u svom glavnom programskom djelovanju ističe poštovanje sloboda i prava čovjeka. 11. maj Bošnjaci Sandžaka obilježavaju svečanim manifestacijama i prigodnim kulturnim programom uz obavezno isticanje nacionalne bošnjačke zastave. Zamolit ću predsjednika opštine Sjenica, gospodina Hazba Mujovića, da nam se obrati i uputi prigodnu čestitku. Predsjedniče, izvolite. Poštovani učesnici folklora, poštovani sugrađani, želim da vam se zahvalim danas i da vam čestitam ovaj značajni praznik za bošnjački narod, Dan bošnjačke zastave. Naravno,
mi kao opštinska vlast i ljudi koji su odgovorni prema svom gradu, prema svojim građanima, svake godine na ovaj praznik imaju svojim građanima da prirede mnogo toga, da vide da ima bolje budućnosti i svetlije, da mi ne stojimo jednostavno da radimo i ove godine značajnih infrastrukturnih projekata će biti u našem gradu koji će naš život zaista oplemeniti, učiniti ga boljim. I sljedeći put kada budemo ovako slavili ovaj dan, dan bošnjačke nacionalne zastave, jednostavno imat ćemo mnogo toga urađenog i nešto novo koje će se raditi. Zato vam želim ugodno večer uz naše goste i naše domaće folklorne ansamble i čestitam još jednom dan bošnjačke nacionalne zastave. Zahvalit ću predsjednika Vujovića da ostane na bini. Zahvaljujući ovakvim kulturnim razmjenama, ustanova kulture i opština Sjenica je stekla mnogo prijatelja. Po prvi put kod nas bošnjačka kulturna zajednica Preporod iz Brčkog i Hor Stambol iz Novog Pazara. Kao znak prijateljstva i međusobnog uvažavanja ispred bošnjačke kulturne zajednice Preporod, gospodin Jusuf Saletović, profesor i koreograf, uručit će predsjedniku opštine prigodan poklon, a zatim slijedi i razmena poklona. Gospodine Jusufe, buru. U ime bošnjačke zajednice kulture Preporod Brčko, ja vas toplo pozdravljam, selamim i želim da vam prenesem najljepše želje čitavog grada Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine. Vašem gradonačelniku predajem ovaj skroman poklon u znak sjećanja na naše prvo gostovanje u Sjenici, a nadam se da neće biti posljednje. A isto tako očekujemo i vas u našem gradu. Hvala vam lijepo. Thank you.
Ovo je praznik, praznik naše zastave, jel? Jer to srpske zastave, sutra je podizanje te zastave, jel? E, onda... Imaće program noće slavije. E, ima taj program koji ćemo gledati se različiti. Taj program koji ćemo gledati, vjerovatno odgovara ovom terminu, ovoj našoj. A i trebalo bi malo više da se okupljamo, da se vidi ovo što se do sad nije vidjelo ovoliko mjeseci i neke promjene. A imamo ovakvu salu, ovo je šteta što ne radi ono naše pozorište gore i što ne mogu da shvatim ovolika omladina da ne mogu da nađu dva, tri glumca. Bošnjačka zastava danas predstavlja simbol naše težnje za jedinstvo svih Bošnjaka. U to ime srdačna dobrodošlica zamjeniku predsjednika opštine Sjenica gospodinu Vahidu Tahiroviću i njegovim saradnicima. Obilježavajući 11. maj, dan Bošnjačke nacionalne zastave, Bošnjačko nacionalno vijeće je u naredna 4 dana pripremilo sljedeće kulturne sadržaje. Srijeda, 10. maj, u Novom Pazaru dečja pozorišna predstava u režiji Semira Gicića i Mitra Belojice Avanture na Srudin Hođe. Četvrtak, 11. maj u 9 sati u glavnom uredu Bošnjačkog nacionalnog vijeća u Novom Pazaru postrojavanje izviđača Sandžaka. U 18 sati i 30 minuta centralna svečanost, podizanje zastave i obraćanje predsjednika vijeća doktora Sulejmana Ugljanina. U 19 časova smotra Bošnjačkih narodnih igara Zboni 2017. Petak, 12. maj, u 14 sati pozorišna predstava Pazarske hićaje u režiji Semira Gicića i u ponedeljak, 15. maja, u 18 sati u Bošnjačkom nacionalnom vijeću dodela nagrada po konkursima. Vas, naše drage sugrađane, pozivamo sutra, 11. maja, da u 12 sati sa nama prisustvujete svečanom podizanju Bošnjačke nacionalne zastave ispred opštine Sjenica. Videli smo djevojke i momke iz Kulturno-umjetničkog društva Jedinstvo pod rukovodstvom Mirhada Rastića. Iz Bosne nam stižu naši dragi prijatelji iz Brčkog, Bošnjačka kulturna zajednica Preporod, za vas večeras prva koreografija Stare pjesme i igre Sarajeva. Uživajte! Thank you.
došao sam, danas je dan zastave i to mi je mnogo drago. Drago mi da vidim ovu omladinu, da su veseli, da su lepi, da slušaju i tako dalje. Pišući o vrijednostima sandžačkog čovjeka, veliki Ćamil Sijarić izrekao je sljedeću istinu. Ja najbolje znam ovaj dio moj sandžački, ove moje ljude, ljude sa kojima sam stasavao, živio i radio. Onima što sam ih nosio u duši i umjetničkoj viziji. Mnogo je na svijetu sličnih ljudi istih. Cijeli svijet živi u Sandžaku sa svim manama i vrlinama. Na početku ste čuli Horst Samvel iz Novog Pazara koji je za nas izveo nacionalnu sandžačku himnu. Sutra ćete ih također čuti u 12 sati ispred zgrade opštine kada slijedi svečano podizanje zastave na Jarbolu. Njihov rad i njihovo stvaralaštvo je još jedan divan primjer bogate bošnjačke kulture i tradicije. Horst Samvel iz Novog Pazara pod rukovodstvom Dževada Zejnelovića osnovan je 12. decembra 2012. a koji pored izvođenja ilahija i kasida drugih autora iza sebe ima i 9 autorskih ilahija. Pjevaju na bosanskom, turskom, arapskom i engleskom jeziku. Hor čine uglavnom članice koje svojim angažmanom žele dati doprinos u afirmaciji bošnjačke kulture i tradicije u skladu sa islamskim propisima. Horst Samvel je učestvovao na brojnim svečanostima i manifestacijama u zemlji i inostranstvu i izdvajamo Republika Turska za vrijeme Ramazana 2015. i 16. a ove godine također za vrijeme Ramazana na poziv jordanskog kralja. Horst Samvel učestvovat će na međunarodnoj manifestaciji pod nazivom Islamska kultura i tradicija koja se održava u Amanu. Njihova poruka je sljedeća. Naše pjevanje je ljubav. Naša molitva je da majčinu suzu zamijeni osmijeh, neka pobjedi ljubav i mir. Sačuvajmo sebe i drugog, sačuvajmo zemlju na čijim livadama ćemo ubrati cvijet i pokloniti ga svojoj majci. Svijete, mi te volimo. Šta drugo poželjeti na ovaj svečanski dan poput dana bošnjačke zastave? Još jednom za vas, Horst Samvel iz Novog Pazara.
to je dan naše zastave, naš blagdan najveći i mi Bošnjaci treba da ga uvažavamo i da ga poštujemo. I našu zastavu da veličamo i da poštujemo ostale vrijednosti, ali naše da sačuvamo. Poštovani sugrađani, hvala vam što ste večeras tu. Hvala vam što svojim prisustvom uveličavate obilježavanje velikog blagdana Sandžačkih Bošnjaka, dana Bošnjačke nacionalne zastave. Zastave koja je simbol naše višedecenijske borbe za potpuno ostvarivanje nacionalnih, pojedinačnih i kolektivnih prava. Ponosni smo na ovu zastavu i na sebe, jer Bošnjaci su evropski narod koji je svjetskoj nauci, kulturi, umjetnosti i sportu podario najvrednije bošnjačke sinove i kćeri. Na početku vidjeli ste igre sa Pešterske visoravni. Kulturno-umjetničko društvo Jedinstvo iz Sjenice, društvo koje je osnovano davne 1946. godine. Uz manje prekide postoji i radi već 70 godina. Dugom tradicijom i okupljanjem talentovanih momaka i djevojaka Sjenice na najljepši način baštine i prezentuju sjeničku folklornu umjetnost. Učestvovanjem na mnogim festivalima i smotrama njeguju i pohranjuju najljepše vrijednosti zdravog mladog čovjeka, prijateljstvo, odgovornost i poštovanje. Pomenut ćemo samo neka gostovanja. Dani prijateljstva u Goraždu, učešće na smotri folklora stazama kulturne baštine, predstavljanje Sjenice na festivalima u Bijelom Polju, Petici, Rožajama, Novom Pazaru, Francuskoj i Švajcarskoj. Predsjednik Kulturničkog društva Jedinstvo i glavni koreograf Irhan Rastić svojim pedagoškim pristupom i neumornim radom rukovodi sa više od 70 članova folklornog ansambla postavljenim u 4 grupe. U nastavku uživat ćete u Pešterskom mozaiku.
Došli smo da, da pogledamo umjetnički program povodom Dana Bošnjačke nacionalne zastave 11. maja. Islam za najjači sajt sinica.com. Sandžački narod je svojim biološkim trajanjem stekao pravo na autohtonost po kojoj se prepoznaje i izdvaja. Ono po čemu se prepoznaju naši dragi gosti, prijatelji iz Bošnjačke kulturne zajednice Preporod iz Brčkog je baštinjenje upravo takvih autentičnih kulturnih osobenosti Bošnjaka. Postoje i rade dugi niz godina, vrlo angažovano i kvalitetno. U svojim aktivnostima imaju tečajeve stranih jezika, engleski, turski, nemački, sekcije poput horske, dramske i folklorne. Broje više od 100 članova. Treća godina zaredom nastupaju u Novom Pazaru na festivalu Zvoni, a nastupali su širom Bosne i Hercegovine i inostranstva. Predsjednik društva Ćazim Suljević. Za vas večeras koreografija starogradske muslimanske igre i Bošnjačka kulturna zajednica Preporod iz Tuzle, iz Brčkoga. Yeah.
devojke i momci iz Bošnjačke kulturne zajednice Preporod iz Brčkog. Vidjeli ste stare muslimanske igre iz Brčkog. Demokratski svijet ovih dana obilježava 9. maj, dan pobjede nad fašizmom. Mi sandžački Bošnjaci kao evropski narod izuzetno smo ponosni što su i naši preci dali ogroman doprinos toj civilizacijskoj pobjedi. Mnogo je svjedočanstava o našoj slobodarskoj tradiciji, jedan od njih je svakako i spomenik nezvanom junaku na Avali. Po tvrdnjama novih historičara, zapravo to je grobno mjesto Sulejmana Balića sa Pešteri, junaka iz Prvog svjetskog rata.
Čuli smo prelijepe deo hora Stambol iz Novog Pazara. Poštovani sugrađani, dragi gosti, pozivam vas da sutra 11. maja u 12 sati prisustvujete svečanom podizanju bošnjačke nacionalne zastave na jarbol ispred zgrade opštine Sjenica. Večerašnju akademiju na najljepši način i završavamo igrom i pjesmom Splet igara iz novopazarskog kraja. Još jednom čestitam vam dan bošnjačke zastave. Thank you.